العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hvala Allahu dželešanu, gospodaru svjetova, salavat i selam na imama svih poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, selam njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, selam na šehide Bosne i Hercegovine, šehide Gaze, sve šehide ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem i na sve one koji slijede put islama sve do sudnjega dana. Hvala uzvišenom gospodaru koji nas je učinio pripadnicima ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji se natječemo u dobru i evo danas u ovoj lijepoj Allahovoj kući, u donjoj večerskoj, da se družimo i da se sjećamo hrabrosti onih najhrabrijih od nas, ali i onih koji su ubijeni samo zato što su Bošnjaci muslimani, njih 16 šehida ovog lijepog mjesta. Drago mi je što je zajedno s nama ovdje naš hafiz Amir Mahić, glavni imam Mežlisa islamske zajednice Kozarac, koji nam je održao emotivno i podsticajno predavanje, a Hafiz Amir ima pravo i treba da govori, jer njegov jedan sabah u našem Kozarcu, tamo gdje Bošnjaci nemaju prava, vrijedi i mora da vrijedi kod gospodara svjetova mnogo više i nego ovdje, a pogotovo u Sarajevu ili na nekim drugim prostorima gdje nema sigurnosne prijetnje. Draga moja braćo i poštovane sestre, u ovim danima u kojima se sjećamo stravičnih zločina nad Bošnjacima našeg herojskog viteza, prisjećamo se teških vremena 93. godine, onda kada je nama Bošnjacima i drugim patriotama naše domovine bilo namijenjeno da budemo oni kojih će se samo sjećati rijetko preživjeli Bošnjaci. Zato ovo naše sjećanje na šehide Donje Večerske, Ahmića, Starog Viteza i naše domovine Bosne i Hercegovine na temelju pravosnažnih presuda pred Međunarodnim sudom u Hagu za udruženi zločinački poduhvat i za genocid u Srebrenici nas obavezuju da se moramo uozbiljiti i da, kao što je Hafiz Mahić kazao, da svako od nas mora raditi isključivo svoj posao, ali najbolje što znamo, i da promijenimo ovu našu praksu, a to je da ova generacija Bošnjaka, da su stručnjaci za sva pitanja koja ih se ne tiču, za koja neće odgovarati i neće biti pitani. Nažalost, sve znamo šta bi drugi trebali da rade, ali se ne bi mogli pohvaliti onim šta mi treba da radimo. Neprijatelji, odnosno zločinci u višedržavnoj oružanoj agresiji na našu domovinu su proveli 4 koraka po pitanju genocida. Prvo, planirali su genocid i zločinački poduhvat, izvršili su to što su planirali. Nakon toga su pokušali to prikriti i posljednja faza je negiranje genocida, odnosno udruženog zločinačkog poduhvata. Ali Bošnjaci idu čak korak ispred zločinaca. Odnosno, imamo još jedan peti bošnjački korak koji Bošnjaci naivni prave, a to je da iskrivljujemo našu historiju, pa čak i presude. Jer gotovo da u medijskom prostoru i na društvenim mrežama i u elektronskim medijima u posljednje 2-3 godine uopće se ne spominje presuda za udruženi zločinački poduhvat i presuda za genocid. Sada su Bošnjaci poturili sami sebi novu laž
a to je da je naše političko rukovodstvo i vojno rukovodstvo, da smo mi odgovorni za sve. Da smo mi krivi za sve i da smo mi izdali Srebrenicu i Vitez i druga mjesta. To je falsifikovanje historije, to je laž, to je podvala koju, nažalost, ne prave samo zločinci i njihovi potomci, već to čine naivni Bošnjaci. Da agresor sa našu zapadnu stranu ima presudu za udruženi zločinački poduhvat, siguran sam da Bošnjaci ne bi do kijameta smjeli da dignu svoju glavu. Ne bi smjeli da progovori. Svugdje na zvaničnim skupovima morali bi da se izvinjavaju kako bi opstali u Bosni i Hercegovini. Da naši susjedi sa istoka, koji su izvršili oružanu agresiju na našu domovinu, imaju presudu za genocid, kao što mi imamo, ne bi bilo ni jedne informativne emisije, ne bi bilo ni jednog dnevnika da u uvodu se ne bi pročitao uvod u tu presudu. A mi, naivni Bošnjaci, još uvijek nismo svjesni šta nam se desilo i još uvijek naivni Bošnjaci misle da će briga o našoj domovini, našoj državi, da će biti na plećima nekih drugih faktora, međunarodnih faktora. Naivni Bošnjaci, kojima lekcija iz više državne oružane agresije, koja je trajala 45 mjeseci, nije dovoljna, neka se vrate unazad ovih 6 mjeseci i 10 dana stravičnog genocida i zločina u Gazi, gdje u direktnim prijenosima se posmatra ubijanje nedužne djece, žena, staraca, gdje ljudi umiru od gladi, umiru od teških bolesti jer nemaju nikakvih medikamenata, a cijeli svijet to nijemo posmatra i finansira, odnosno pomaže. Naivni Bošnjaci su prije Ukrajine, onda kada je bilo govora da će možda ponovo doći do oružane agresije na našu domovinu, bili su tada otprilike u nekoj sličnoj situaciji kao što je bilo i na početku 92. godine. Mislili smo da će neko drugi braniti našu domovinu. Tada su naivni Bošnjaci govorili, pa mi sad je drugačija situacija, nije to 92. a mi smo u boljoj poziciji, imamo dronove. Kad upitam nekoga gdje su ti dronovi, kažu, pa u Turskoj dronovi. Nemamo mi dronova, kakvi dronovi? Dronove ne upotrebljavaju muslimani protiv nemuslimana, protiv agresora. Muslimani upotrebljavaju silnu tehniku onda kada im Zapad dozvoli, samo između sebe. Jer muslimani su jedni protiv drugih ratovali i u Iraku, ratovali i u Siriji, i u Libiji, i upotrebljavali najmoderniju tehniku. Kada su u pitanju neprijatelji muslimana, muslimani maksimalno protiv njih upotrebljavaju dove, uče dove. Eventualno bojkotuju njihove proizvode. I to je maksimum onoga što, nažalost, ummet koji broji 2 milijarde ljudi može sada da uradi, jer nijedna važna odluka u svijetu se ne donosi tamo gdje muslimani odlučuju. Zato je veoma važno da izvučemo pouku iz Gaze, ali i posljednje više državne oružane agresije na našu domovinu, da možemo samo da se oslonimo na gospodara svjetova i na ono sa čime mi raspolažimo. Biološki potencijal i materijalno-tehnička sredstva u okvirima naših institucija države. Zato nam je važno da snažimo našu državu. Važno nam je da razvijamo patriotski osjećaj u nama. Bošnjaci svugdje po svijetu poštuju sve zakone. Nigdje ne pravi nikakve probleme. Nigdje ne smiju da psuju državu. Ne smiju da ospore bilo šta policajcima. Bilo gdje. Ne smije A da kaže. Jedino na Sarajevskom aerodromu, na graničnim prijelazima, tamo gdje su Bošnjaci, gdje rade u DGS-u, tamo oni znaju da psuju i državu i da psuju nosioce vlasti
i da pričaju ono što god požele, a za istu tu riječ bi mogli da završe u zatvoru na bilo kojoj destinaciji u svijetu. Zato se moramo svi ozbiljiti. I u isto vrijeme kada govorimo o otporu više državnoj oružanoj agresiji na našu domovinu, da budemo zahvalni samo gospodaru svjetova i da budemo zahvalni pripadnicima armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine, jer mi našu slobodu i našu državu nismo dobili na poklon. Sve je to plaćeno životima onih najboljih od nas. Jer 37.000 pripadnika armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine su ubijeni. Ubijeni kako bi mi mogli slobodno ovdje, da evo nakon 31 godinu, da možemo da se prisjetimo stravičnih zločina i da govorimo o šehidima pred, neću da kažem porodicama šehida, jer kad kažemo porodice šehida, to mi je nekako uopćeno. Imamo tu neka tri sloja o kojima moramo da govorimo. To su očevi i majke šehida. Oni svojim suzama, svojim dovama brani Bosnu i Hercegovinu, brani našu domovinu. Onda kad zakaže i politika i kad mi koji tumačimo vjeru odstupimo od toga i kad naša ekonomija zakaže i kad je mojim Bošnjacima ovdje u Vitezu, ovdje gdje je živ čovjek svezan za volan i usmjeren da bude ubijen u starom Vitezu. Mojim Bošnjacima Viteza je sasvim svejedno s kim rade, sarađuju, gdje kupuju. To je njima sasvim svejedno. A prošla je samo 31 godina. A ne bi nam smjelo biti svejedno. Znači, govorimo o očevima i majkama šehida. Govorimo o suprugama šehida. Jer gotovo da niko ne spominje supruge šehida. A supruge šehida su odigrale vrlo važnu ulogu u našoj domovini. Među vama ima jetima koji su ostali mali kao dječaci ili djevojčice, koji čak ne sjećaju se likova svojih očeva. Imate samo fotografije iz kojih gledate u obrise likova vaših očeva. Svaka supruga šehida koja je sačuvala svoj moral, koja je odgojila dijete jedno, a da ne govorimo petero djeci, to su istinski heroji naše domovine Bosne i Hercegovine. Zato ne bi trebao da prođe nijedan skup naš da ne spomenemo supruge šehida. To su mlade osobe koje su u jednom trenutku preuzele obavezu da budu i muško i žensko. A u neuređenoj državi u kojoj se nije ništa riješilo kvalitetno zakonski, gdje smo izgubili našu međusobnu solidarnost, teret na tim bošnjakinjama je ogroman. Ja to nisam tako razmišljao dok nisu moja djeca stasala. Dok moja sad unučad ne rastu, pa vidim koliko sam ja trebao sa svojom suprugom da uložim truda pa da podignemo, da odgojimo, da odhranimo, da zaštitimo, obrazujemo četvero djeci. A sada zajedno s našom djecom sedmero unučadi, i nije to nimalo lako. Zato teret koji je pao na pleća supruga šehida je ogroman teret. One su za državu učinile mnogo i ova država im se nikada ne može adekvatno odužiti. Zato i bar trebamo spomenuti u ovakvim prilikama. Trebamo za njih učiti dove, jer su one dale značajan doprinos u stasanju njihove djece, koja, to su sada odrasli ljudi, žene porodične, ali ostali su trajni biljezi u njihovim dušama. Skoro sam pričao sa Semirom Hadžićem, sinom jednog od heroja odbrane naše domovine, komandanta Senahida Hadžića, komandanta 9. muslimanske brigade. Kaže da je urađena ozbiljna studija sa jednim doktorom nauka verificirana u Budimpešti, gdje je dokazano naučno da u svakom jetimu ima trajni ožiljak u genetskom kodu.
ostaje biljeg, ostaje trag u genetskom kodu i kakve će tek posljedice negativne biti. Ali nije mi trebala nikakva naučna valorizacija, nikakva potvrda. To svjedočim svaki put kad se nađem u nekoj prilici da budem u društvu jetima, bez obzira kakva je radost u pitanju, ženitba, udaja, akika, kupovina stana, posao, umra, hadž, bilo šta. Nigdje kod jetima nisam osjetio punu radost. Sve mi nešto gluho fali. Fali babo. Majka je ta koja u svoje srce može da smjesti sve. Svu svoju djecu. Ali i tuđu djecu, jer to je to srce bošnjačko. Srce majke bošnjakinje. Ali babo je taj glavni stub. Bez kojeg nema radosti. Ja kad ovo govorim, ja tačno među vama vidim ko pripada toj kategoriji ili ko je u njihovom bližem okruženju. Zato moramo se osvrnuti malo oko sebe. Moramo da uradimo nešto i sami, ne samo da čekamo na institucije i da budemo svjesni da šehidi, oni će, nadamo se inšallah, biti svjedoci u našu korist. Jer oni će imati pravo da se zauzimaju za nas. Ne do Allah da šehidi budu svjedoci protiv nas. A mogu biti svjedoci protiv nas ako budemo odstupili od principa naše vjere i čuvanja naše domovine. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči hadis koji prenosi Mikdam bin Ma'di radijallahu anhu i šehid inda Allahi sittu hisal. Šehid kod Allaha ima 6 prednosti. Ima 6 nagrada u odnosu na druge smrtnike. Yughfaru lahu min awwali dufati min damih, sa prvom kapi šehidske krvi svi grijesi šehidu budu oprošteni. Ve yara maq'adahu fil dženne, u tom trenutku šehid vidi svoje mjesto u džennetu. Zbog toga šehidi u trenutku šehadeta nisu gledali u nas. Njihovi pogledi su bili usmjereni mimo nas jer su vidjeli svoje mjesto u džennetu. Ko smo mi da gledaju u nas? Nismo im uopće bili važni u tom trenutku. Jer su posmatrali mjesto, svoje mjesto u džennetu i žudili prema tom mjestu. Ve juđaru min azabil kabr, i šehid biva spašen kaburskog azaba, odnosno onog stiska u kaburu o kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori da ne može niko biti spašen tog stiska u kaburu, te tjeskobe kaburske. Ve ja'menu min alfezail ekber, i šehidi će na sudnjem danu biti sačuvani, spašeni strahota sudnjeg dana. Šta su te strahote sudnjeg dana? Pa to su strahote kad čovjek bude bježao od svoga rođenog brata, od svoje majke, babe, svoje supruge, svoje djece, ili kul imri minhum jeume idin še'nu njugni. Toga dana svako će biti zabavljen samo sobom. Svi će govoriti samo da se ja spasim. Šehidi će toga dana biti potpuno sigurni, bezbjedni. Ve judavala resi tađul vakar ili jakutetu fiha hajru mine dunjave mafija. Na glave šehida bit će stavljene krune. Samo jedan dragulj na kruni, na šehidskoj glavi, bolji je kod gospodara svjetova od dunjaluka i svega što je na dunjaluku. Ve jušefiju li sebe ina mine akaribihi, i šehid će se zalagati za 70 svojih bližnjih. To 70 je simbolika, može to 700, 7000 puta. Za onih koji zaslužuju zalaganje šehida. Za onih koji su svjesni ko su i šta su i da su svjesni da je ovaj dunjaluk prolazan. I da su svjesni da moramo da izvršavamo Allahove naredbe, da se čuvamo njegovih zabrana. Da moramo da budemo međusobno solidarni. Da moramo da budemo poslušni svojim roditeljima. Da nam nakon naših roditelja budu najpreče naše supruge i naša djeca. Da odvojimo dio vremena od Facebooka i društvenih mreža koje uništavaju naše porodične živote, pa da se međusobno zagrlimo, da razgovaramo, da pričamo sa ovom našom djecom. Jer ova naša su djeca raspamećena od društvenih mreža. A mi mislimo da je dovoljno samo da ih isfinansiramo, da im damo ono što traži od nas. Vajuzauvađu min alhuril in, i šehidi će za nagradu imati džennetske hurije. Molim uzvišenog gospodara da nas učesti na putu Islama, da Lelešanu pomogne da sačuvamo cjelovitost naše domovine Bosne i Hercegovine, da na svakom njenom pedu svjedočimo Allahu veličinu,
Elalešanu našoj braći i sestrama u Gazi i Palestini da skoru, uvjerljivu i ubjedljivu pobjedu. Elalešanu šehide Gaze, šehide naše domovine Bosne i Hercegovine, našeg vrhovnog komadanta, rahmetli predsjednika Aliju Izetbegovića, naše umrle i sve nas, da Elalešanu počasti Firdevsom. Elalešanu uputi našu djecu, naše potomke, da oni inšala budu bolji čuvari dina i domovine od nas. Elalešanu spletke dušmana, spletke munafika, dvoličijaka, vrati na njih, da se oni zabave sami sobom, da nam bude milostiv na sudnjem danu i da nas uvede u džennete u društvu sa poslanicima, iskrenim šehidima i dobrim ljudima. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.